uručenjem medalja i pehara najboljim sportistima i sportistkinjama i predajom zastave MOSI narednom domaćinu igara, završene su jubilarne 50. MOSI. Posle prvog upisnog kruga u srednje škole, slobodnih mjesta ostaće samo u tehničkoj školi. Sutra je prvi dan mjeseca Ramazana, jednog od dva najznačajnija muslimanska praznika. Radnici javnog komunalnog preduzeća LIM osvetlili svoj i obraz grada u održavanju javne higijene za vreme MOSI. Promenljivo oblačno, sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima, prognoza je za utorak. Poštovani gledaoci, pratite vesti Televizije Forum. Ja sam Dalibor Kasimović. Jubilarne 50. Međuopštinske omladinske sportske igre završene su nakon 5 dana takmičenja i više od 600 sportskih nadmetanja. Prijepolje je sveukupni pobednik 50. Jubilarnih međuopštinskih omladinskih sportskih igara. Također, Prijepolje je ukupni pobednik i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Pored ovih, na ceremoniji svečanog zatvaranja uručeni su pehar i medalje i diplome najboljim ekipama i pojedincima za postignute rezultate u pojedinim granama sporta. Nakon uručenja nagrada, igre je zatvorio predsjednik opštine Prijepolje Emir Hašimbegović. Poštovani sportisti, učesnici 50. MOSI igara, dragi gosti i prijatelji, hvala vam na učešću i sportskom nadmetanju, a i druženju na ovim jubilarnim 50. MOSI igrama. Hvala Vladi Republike Srbije na iskrenoj pomoći i podršci koju su dali organizovanju MOSI igara. Hteli smo da u organizaciji 50. jubilarnih MOSI damo jednu novu dimenziju kako organizacija MOSI treba da izgleda i nadalje da se organizuje. Želimo da MOSI u sve tri države iz koje dolaze takmičari zauzmu mesto koje im pripada. Sport je jedina spona u društvu koja nam je potrebna za rad nas samih, a u službi prijateljstva, druženja i saradnje. Želim da se zahvalim svim saradnicima, volonterima i svim koji su na bilo koji način uključili i uključivali se da 50. MOSI proteknu bez problema i na najvišem nivou. Hvala svima još jednom. Želim budućim organizatorima puno uspeha i iskrene želje za uspeh u organizaciji. Proglašavam 50. jubilarne igre zatvorene. Hvala. U ime domaćina 51. MOSI Novog Pazara obratio se Enver Gusinjac, direktor Sportskog saveza Novog Pazara. Dragi prijatelji sporta, evo i na kraju, odnosno na zatvaranju 50. jubilarnih MOSI igara, moram da se zahvalim i da čestitam domaćinu na sve ono što je pružio sportistima sa Tromeđe, a svi smo svedoci da su pružili dosta toga. Koristim priliku da se u ime Novog Pazara zahvalim i sportistima Novog Pazara i kao sljedeći domaćin 51. MOSI igara 2014. pozivam sve sportiste da još u većem broju budu prisutni do godine u Novom Pazaru i šta da vam kažem, dobro nam došli u Novi Pazar. Hvala. Zastavu MOSI su preuzeli sportisti iz Novog Pazara, čime su igre zvanično završene. Nakon zatvaranja MOSI, predstavnici organizacionog i izvršnog odbora održali su konferenciju za novinare. Iako je konferencija održana sa ciljem da novinari i novinarke ukažu na eventualne probleme koje su uvidjeli tokom trajanja MOSI, zamjerki nije bilo. Mišljenje da su MOSI bile dobro organizovane, dele i predsjednici izvršnog i organizacionog odbora. Želim zahvalim svima koji su radili organizaciji igara i koji su svojim trudom doprinijeli da igre proteknu ovako kako su protekle. Zahvaljujem se svim građanima Prijepolja koji su bili dobri domaćini i koji su dali veliki doprinos organizaciji igara. A zahvaljujem se i svim učesnicima, jer da ne može biti dobrog domaćina ako nema dobrih gostiju. Pošto su i domaćini i gosti bili dobri, igre su bile takve kakve jesu. Čestitam svim sportistima, osvajačima medalja i pehara. Vama, gospodo novinari, veliko hvala za
korektno, objektivno i afirmativno izveštavanje o svem onom što se proteklog dana dešavalo na igrama i u gradu Prijepolju. Bez vas ove igre i ove i svake prošle i svake naredne ne bi bile ono što jesu. Hteli smo da ove 50. jubilarne Mosi igre dobiju jednu novu dimenziju. One su bile osnivane u svrhu druženja, prijateljstva i razvoja svih, da kažemo, međunacionalnih odnosa u ondašnjoj staroj Jugoslaviji na tromeđi ove tri republike, a sada nam je upravo bila ideja da Mosi igre podignemo na jedan nivo, da zauzmu svoje mjesto, jer sport koji nosi u sebi druženje, prijateljstvo i saradnju je jedna stvarno kvalitetna dimenzija. Mi smo uspjeli da dobijemo podršku od Republike Srbije za takvu jednu stvar. Nadamo se da će i ostale dve države sagledati i imati ovo na umu. Jer kažem, i često govorim i završit ću sa ovim, istorija je za nama, budućnost pred nama. Protekle Mosi pratilo je i o njima izveštavalo preko 70 novinara i novinarki iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Upis učenika u srednje škole počeo je danas i trajaće i u utorak. Slobodnih mjesta u Prijepoljskoj gimnaziji i ekonomsko-trgovinskoj školi nema, dok u tehničkoj školi ima 60 upražnjenih mjesta. Prijepoljska gimnazija upisat će za ova dva dana 120 učenika i učenica, koliko je i predviđeno planom upisa. Ove godine prilikom rangiranja boduje se samo uspeh postignut u osnovnoj školi. Mi smo, eto da se pohvalim, upisali ove godine u matematičkom smeru čak 30 učenika koji imaju maksimalan broj bodova. Znači da su to Vukovci, da su to odlični učenici, oni imaju 60 i više bodova. Tako da će ta matematička odljenja biti dosta jaka. Inače, i u matematičkom i u jezičkom, zadnji, oni koji su upisali se, imaju u prosjeku otprilike 40 i više bodova. Gimnazija je mnogim osnovcima bila prvi izbor na listi željenih škola. Upisala sam prirodno matematički smer, imala sam 55,96 bodova i matematička gimnazija mi je bila prva želja. Zašto si izabrala baš gimnaziju? Pa zato što planiram da studiram vjerovatno matematiku, pa sam upisala gimnaziju. Pa matematički, to mi je bila prva želja i imao sam 56,5. Upisao sam gimnaziju jezički smer, imao sam 42 boda, bila mi je prva želja. Ekonomsko-trgovinska škola planirala je upis učenika u 5 odeljenja. Od toga je u 4 odeljenja 4. stepena upisano po 30 učenika. Odeljenje gdje nije svih 30 učenika upisano je odeljenje 3. stepena Kuvar, gdje je upisano 19 učenika. Međutim, po onom uputstvu broj učenika koji je potrebno za odeljenje, mi imamo taj dovoljan broj, tako da mi možemo reći da smo svih 5 odeljenja trenutno upisali, što je za školu jako dobro i u odnosu na sve ono što smo planirali, mi smo zadovoljni. Što se tiče broja bodova koji su učenici donijeli sa sobom, također veoma smo zadovoljni sa brojem bodova. Mašinstvo, elektrotehnika i tekstilstvo su područja rada koje je tehnička škola ponudila svršenim osnovcima. Od 160 mjesta upisano je samo 100 učenika i to uglavnom u odeljenja 4. stepena. Zanatska odeljenja, odeljenja na 3. stepenu su zaista katastrofalno loše prošla. Tu imamo autolimara svega 3, automehaničara 10, mada je planirano odeljenje sa 10 plus 10 plus 10, bravara apsolutno nismo imali. U elektrotehničkoj struci, kada su u pitanju zanatska zanimanja, također smo imali podbačaj, upisano je 10 elektromehaničara za termo i rashladne uređaje i 8 elektroinstalatera. A što se tiče tekstilne struke, ona je u totalnom padu. Tu smo svega imali 2 dizajnera i 7 modelara. Sve su zanimanja na 4. stepenu, ali interesovanje izgleda da je svedeno na nulu. U tehničkoj školi očekuju da u drugom upisnom krugu povećaju broj učenika i formiraju predviđeni broj odeljenja, bar i sa po 15 učenika, koliko je odlukom Ministarstva prosvete neophodno. Ministar kulture i informisanja Bratislav Petković boravio je u Prijepolju u petak povodom otvaranja 8. sabora trubača.
Iskoristili smo priliku da mu postavimo nekoliko pitanja. Za manifestacije poput izvornog narodnog stvaralaštva kao i za jazz festivale, ministar kulture u vladi Srbije Bratislav Petković misli da ne treba puno novca. Ovo je dokaz da može i sa relativno skromnim sredstvima. Evo, ministarstvo je obećalo novac, ali moram reći da još nismo dali, ali ćemo pomoći ovu manifestaciju. Znači, mislim da je kultura nešto što baš i u ovim kriznim vremenima treba da prednjači. Jer za ovakvu vrstu kulture, znači narodnog stvaralaštva, kao što je ovaj sabor osmi trubača tu, i nisu, ovo su sve amateri, to nisu potrebni neki veliki novci. Potrebna je dobra volja, entuzijazam, koji ovdje ne fali, to se vidi. A međutim, i ova stvar je također u svetu cenjena, jer ovi narodni pevači, takozvana izvika je kandidovana kod UNESCO kao nematerijalna baština i mislim da će to proći. I kad su u pitanju medijski zakoni, ministar kulture misli da će do septembra 3 zakona biti doneta, pre svega zbog zahteva, kako reče, Evrope. Hoće ispoštovati, to su trebalo 5 zakona, svelo se na 3, prvi zakon je već gotov, on je završena javna rasprava, zakon o javnom informisanju, zatim elektronskim medijima i zakon o RTS-u i RTV-u. Ta dva zakona će biti o elektronskim medijima i drugi zakon o RTS-u. Oni su gotovi do kraja meseca, ulaze u javnu raspravu, onda će ići na vladu i moramo da ispoštujemo, jer Evropa koliko traži da se ovu borbu famoznu protiv korupcije i oko Kosova, toliko su važni ovi zakoni o informisanju, znači transparentnost vlasništva i tako dalje i tako dalje. Znači isto je to, informisanje je također jako važno za naš, što kaže, ulazak u Evropu i dobijanje ovih datuma i date. Tako da mislim da i to će se ispoštovati sigurno. Na medijskom tržištu još uvijek imamo vlasništvo države nad medijima, što je po evropskim standardima nedopustivo. Nadamo se da ponovo, kad je u pitanju medijska regulativa, neće doći do prolongiranja. Treba vjerovati ministru, bar do septembra. Verica Kalanović, ministarka regionalnog razvoja i lokalne samouprave, u Sarajevu je proglašena za najboljeg ministra, odnosno ministarku jugoistočne i srednje Evrope. Nagradu u okviru izbora najmenadžera Evrope 2013. dodelio je regionalni žiri sastavljen od uglednih menadžera i naučnih radnika više država regiona zbog izuzetnih zasluga za podsticanje regionalnog razvoja. Ova nagrada je vetar u leđa za mene lično i za Ministarstvo regionalnog razvoja i lokalne samouprave na čijem sam čelu. Nastavit ćemo dalje da radimo na jačanju regiona i stvaranju jednakih šansi za sve na teritoriji cele Srbije. Ovo je podsticaj i za sve one u Srbiji koji iskreno veruju u regionalizaciju i jake opštine i gradove. To je podsticaj i za one koji veruju u jačanje saradnje sa zemljama u regionu. Moramo da se okrenemo jedni drugima. Nije dovoljno da imamo samo politiku i samo reči. Potrebni su nam novi modeli saradnje, mnogo malih i velikih projekata. Potrebno je da radimo mnogo više i svi zajedno. Nagrada za najministra regiona jugoistočne i srednje Evrope dodeljuje se u okviru izbora najmenadžera Evrope 2013. Kandidate predlažu raniji dobitnici, udruženja poslodavaca, privredne komore regiona, ambasade, ministarstva i drugi organi i organizacije. Za pripadnike islama u utorak počinje Ramazan, najvažniji mjesec islamske vere. Ramazan je 9. mjesec muslimanskog kalendara u kojem je između ostalog počelo objavljivanje Kurana. Tokom Ramazana obavezan je post i to se smatra jednim od stubova islama, a podrazumeva se potpuno uzdržavanje od jela i pića i telesnih zadovoljstava od zore do zalaska sunca. U vrijeme posta vernici se moraju uzdržavati od ružnih riječi i dela u cilju opšteg ljudskog pročišćenja.
Čestitke povodom meseca Ramazana uputili su vernicima glavni muftija Islamske zajednice u Srbiji Muamer Zukorlić, Bošnjačka demokratska zajednica, Narodno vijeće Sandžaka, Bošnjačko nacionalno vijeće na čijem je čelu Samir Tandir i predsjedništvo Bošnjačke kulturne zajednice. U anketama koje smo radili prethodnih dana, svi gosti Prijepolja izneli su veoma pozitivne ocjene o gradu domaćinu. Dobrom utisku svakako su doprineli i zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Lim. Velike manifestacije istovremeno znače i znatno više posla za one koji brinu o gradskoj higijeni. Nekoliko hiljada osoba ostavljali su iza sebe gomile smeća posle svakog koncerta na platou Doma kulture. Već u ranim jutarnjim satima plato je nove posetioce dočekivao potpuno čist. Mi smo se organizovali tako što smo poslušali savete starih komunalaca koji se već nalaze u penziji, koji su nam rekli čistite onda kad vas niko ne vidi. I mi smo tako i uradili. U ranim jutarnjim časovima angažovali smo sve ekipe koje su radile na čišćenju i na uređenju grada i mislim da smo to relativno dobro uspjeli. Naravno, uvijek se može bolje, ali čini mi se da smo mi ovoga puta odlično uradili jer su mi neke kolege sa strane i novinari i tako dalje rekli da smo postavili izuzetno visoke standarde onim gradovima koji će u narednom periodu konkurisati za održavanje mosigara što se tiče čišćenja grada, uređenja grada. Da li su ostali delovi grada i opštine u ovim danima bili zapostavljeni? Niko nije bio što se tiče ovo zapostavljeno. Mi smo radili sve, u Brodarevu smo prali i ulice i sportske terene na kolovratu za vrijeme održavanja Sabora trubača, isto smo čistili, prali, onda sve sportske terene smo održavali, u gradu smo se trudili da nigde niko u ovim letnjim mjesecima ne bude zapostavljen i sve smeće je redovno iznošeno i mislim da smo, što se toga tiče, potpuno uspjeli, a nadam se da će građani dati svoj sud i oni će tako i potvrditi nešto. Hoće li ove aktivnosti ovom dinamikom i u ovom obimu biti nastavljene? Mi ćemo se truditi da ovo sadašnje stanje održimo, pogotovo zbog toga što će Prijepolje biti stečište velikog broja gosti u toku letnjih mjeseci. Mi imamo dosta sugrađana koji žive u inostranstvu, koji će doći da godišnje odmore provedu ovde. Želimo da im pošaljemo jednu poruku da je Prijepolje sve lepši i lepši, uređeniji grad, sređeniji. To će nam biti drago ako uspijemo. Da li će nam i koliko ulice i sve javne površine biti čiste, ne zavisi samo od radnika javno-komunalnog preduzeća Lim, već i od nas samih, njegovih građana i građanke. U završnoj večeri koncertnog programa MOSI na platou Doma kulture nastupila je grupa Divlje jagode. U karijeri od skoro 40 godina bend Divlje jagode je često menjao sastav. Jedan od osnivača benda, Sead Lipovača Zela, je stalni član od početka do danas. Osnovani u Bihaću 1977. godine, ovaj rock sastav iza sebe ima brojne nastupe i 12 albuma. Pa kako ja po cijelom svijetu putujem, onda prijatelja, poznanika i dobri ljudi ima svugdje, tako znam i ljudi iz Prijepolja. Mislim da nismo svirali ovdje, da nisam svirao, a nekad davno smo svirali nešto malo ovu regiju, ali to je bilo jako davno. Ja. Ali kako ono ide, bolje ikad nego nikad. Pred početak koncerta Zela je rekao. Dajem se 100%, pa onda čak i ako nije dobro, to je tako trebalo biti, jednostavno. Ne razmišljamo o tome i pa ja mislim da je to i sve ove godine mog sviranja publika i prepoznala i to nekako me nagradila. Ja sam praktično možda jedini čovjek na Balkanu koji to je nažalost živio od rock muzike i od tog sviranja. Dobra pjesma i dobar svirač i to kad se daješ 100%, to će ljudi prepoznati bilo gdje na svijetu, pa onda u tom smislu nije problem. Tako da priča ide dalje, ja ću dalje dolaziti u Prijepolje kad me zovu.
O svom tragu koji su ostavili svedoči publika koja je jednoglasno pevala hitove poput Krivo je more, Jedina moja, Zauvijek tvoj. Divlje Jagode treba promatrati više kao jednu kompaniju malu koju sam ja napravio davno. I gdje ljudi dolaze po nekakvim zaslugama, kvalitetama i tako dalje, rade kao bilo koji drugoj firmi. Ja. Divlje Jagode se ne mogu porediti niti sa jednim bendom na Balkanu, bez obzira koliko on bio uspješan. Znači, može biti neki bend, kaže, bilo 100.000 ljudi. Da, ali to je u toj razini mikrosvijeta, Balkana ili bivše države i tako dalje. Ta priča sa rock'n'rollom na ovim prostorima je skoro nemoguće. Ja sam nekako pokazao da je to moguće. E sad, da li treba slijediti moj primjer? Ja kad bi nekoga najrođenijeg trebao da uputim, ne znam šta bi mu rekao, da li da ide tim putem. Ja, ako sutra odem za Japan, ja ću opet isto to raditi. Znači, bez obzira šta će biti. Znači, kod mene uvijek ja idem, bez obzira šta će biti, da li će to biti loše, jako loše ili najgore. Ili možda dobro, jel? Ali opet kažem, to što sam ja dobio, to je Božje davanje, jednostavno, to je neki dar, talent, prije svega taj umjetnički, onda to za stvar, za tog nekakvog jednostavno, da idem bez ikakvog straha u nešto nepoznato. Posle skoro 10 godina, novi album Divljih Jagoda trebalo bi da izađe do kraja ove godine, najavio je Zele. Utorak će biti promjenljivo oblačno, sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, naročito sredinom dana i posle podne. Minimalna temperatura oko 15, a maksimalna dnevna do 29 stepeni. Promjenljivo oblačno, toplo i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, uglavnom posle podne i uveče, meteorolozi prognoziraju sve do petka. Ovog jula u S-Commerce-u Sarajevska gazirana voda litar i po 29 dinara, Valc krem više vrsta 900 grama 279 dinara. U nastavku sledi podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Uručenjem medalja i pehara najboljim sportistima i sportistkinjama i predajom zastave MOSI narednom domaćinu igara, završene su jubilarne 50. MOSI. Posle prvog upisnog kruga u srednje škole, slobodnih mjesta ostaće samo u tehničkoj školi. Sutra je prvi dan mjeseca Ramazana, jednog od dva najznačajnija muslimanska praznika. Radnici javnog komunalnog preduzeća LIM osvetlili svoj i obraz grada u održavanju javne higijene za vreme MOSI. Promjenljivo oblačno, sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima, prognoza je za utorak. Poštovani gledaoci, posle emisije Vesti pogledajte posljednji pregled MOSI, a večeras u 21 čas emisiju Aktuelno, posvećenu upravo završenim jubilarnim MOSI. Bile su ovo Vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno!